الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا في ربوبيته ولا في ألوهيته ولا في أسمائه وصفاته سبحانه وتعالى وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فيا عباد الله لقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال نبينا صلى الله عليه وسلم عليكم بالسنة وسنة خلفاء الراشدين المهديين من بعدي تمسكوا بها وعدوا عليها بالنواجد ثم أما بعد سوى هوالا إزاهوالا بريبادا الله سبحانه وتعالى نشم أزويشنم господару od njega uputu, pomoć i oprost tražimo. Koga Allah subhanahu wa ta'ala uputi na pravi put, tome nema onoga ko će ga u zabludu odvesti, a koga Allah subhanahu wa ta'ala ostavi da bude u zabludi, tome nema onoga ko će ga uputiti na pravi put. Svjedočimo da nema drugog božanstva koje zaslužuje da mu se čini ibadet sem Allaha subhanahu wa ta'ala. I svjedočimo da je Muhammed sallallahu alaihi wa sallam njegov rob i njegov poslanik. Neka je Allahov mir i blagoslov na njega, na njegovu časnu porodicu i na sve njegove drugove ashabe i one koji njih budu slijedili čineći dobra do sudnjega dana. Allah subhanahu wa ta'ala naredio nam je u svojoj časnoj knjizi, obraćajući se vjernicima, ovi koji vjerujete, bojte se Allaha istinskom bogobojaznošću i nemojte umirati nikako drugačiji osim kao muslimani. I obavijestio nas je poslanik sallallahu alaihi wasallam riječima: na vama je da se držete moga sunneta i sunneta mojih halifa pravednih nakon mene. Držite se čvrsto naše prakse, čvrsto toliko ako bude potrebno uhvatite se za nju vašim kutnjacima. Obzirom da se bliži vrijeme godišnjih odmora ovdje u Švedskoj i obzirom da većina ljudi ovdje, kako nemuslimana, tako i muslimana, koristi to vrijeme kako bi se odmorilo od naporne godine rada i kako bi se psihički i fizički pripremili za narednu radnu godinu, uzeo sam za shodno i vidio sam za potrebu da progovorim riječ dvije na ovoj hutbi o propisima putovanja u islamu, propisima koji se treba pridržavati jedan musliman kako bi stekao Allahovo subhanahu wa ta'ala zadovoljstvo na ovom svijetu. Jer musliman treba da vodi računa o svakom djeliću, o svakom trenutku svoga života. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala: قل إن الصلاة والنسك ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Naređujući Allahovom poslaniku, Allah subhanahu wa ta'ala je tako spustio naredbu do sudnjega dana na sve one koji budu poslanika sallallahu alaihi wa sallam slijedili u dobru, i rekao je: reci zaista moj namaz. Dakle, namaz kao nešto što je najpreče u životu jednog muslimana, a to je u stvari veza između roba i njegovog rabba. Dakle, veza između roba i njegovog gospodara. I ostali ibadeti, dakle i hađ i post koji nam se također bliži, i moj sav život, pa čak i moja smrt pripada
Allahu, gospodaru svih svjetova. Pa tako vjernik treba da vodi računa da i ovaj godišnji odmor i putovanje eventualno koje će iskoristiti bude u ime Allaha subhanahu wa ta'ala. Jer imaju propisi islamsko putovanje u osnovi, putovanje u islamu u osnovi jeste dozvoljena stvar, a kao što znate, braćo moja, iz hadisa poslanika sallallahu alaihi wa sallam, kada je govorio o dijeljenu sadake, pa je rekao da je sadaka čak i kad čovjek ima intimni odnos sa svojom suprugom, sa svojom ženom. Pa su upitali ashabi, zar i u tome je sadaka? Pa je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao da, kada nanijetiš da se sačuvaš na taj način od harama, od zinaluka. Dakle, iz ovoga islamski učenjaci su izvukli propis da dozvoljene stvari u islamu mogu se pretvoriti u ibadet sa iskrenim nijetom. Dakle, dozvoljene stvari u osnovi u islamu za koje nema zabrane niti posebne naredbe da se čini, dakle, dozvoljeno je ili ga učiniti ili ga ostaviti kao što je to u osnovi putovanje u toku godišnjih doba, može se pretvoriti u robovanje Allahu subhanahu wa ta'ala sa iskrenim nijetom. Također, mendub stvari od kojih je i putovanje, dozvoljene stvari mogu se ne do Allah pretvoriti u nepokornost Allahu subhanahu wa ta'ala, ako se vjernik ne bude pridržavao islamskih propisa i granica koje Allah subhanahu wa ta'ala zacrtao i objasnio nam Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam prilikom tih putovanja. Zato sam vidio za potrebu da objasnim najosnovnije stvari vezane za putovanje, kako bi, kazao sam, iskoristili to putovanje i uz Allahovu pomoć pretvorili ga u ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala i sačuvali se harama na tom putovanju. Riječ putovanje, odnosno turizam, danas se koristi za mnoge stvari, međutim, ono što se najviše koristi, zašto se najviše koristi ova riječ, jeste da označi putovanje, ne nužno putovanje kao što bi bilo putovanje radi liječenja od neke bolesti, ili putovanje kada te neko istjera, dakle hidžra, kada muslimani moraju da napuste svoju zemlju, ili putovanje radi trgovine. Ne, nego turizam ili putovanje se odnosi danas da označi ono putovanje koje se koristi radi odmora. Da bi se čovjek odmorio psihički i fizički, da bi se razrahatio. Ali, rekao sam, ukoliko se bude pridržavao osnovnih načela islama prilikom tog putovanja i nanijetio iskreno da to bude u ime Allaha, može ga pretvoriti u ibadet. U prijašnjim narodima riječ sijaha, odnosno turizam, koristila se za vjerska putovanja u kojem su ti nevjernici koristili ta putovanja sa ciljem da napate što više svoje tijelo i svoju dušu, misleći tako da će se time približiti svojem božanstvu. Pa je islam došao da ukine ovu vrstu turizma i ovu vrstu putovanja. Jedan čovjek je došao i upitao imama Ahmeda, da li je tebi draže da putuješ po svijetu na ovaj način koji smo objasnili, dakle da pati sebe i fizički i psihički, ili ti je draže da ostaneš u tvome mjestu? Pa je imam Ahmed njemu odgovorio, zaista ta sijaha, taj turizam kojeg ti spominješ ne postoji u islamu. Međutim, i nakon što je dokinuo šerijat ovu vrstu vjerskog putovanja, dan danas imate sekti koji koriste putovanja na ovaj način, i ne samo putovanja, nego i ostale stvari, misle da će namjernim upadanjem u iskušenja i namjernim kažnjavanjem sebe fizički i psihički približiti se Allahu subhanahu wa ta'ala, što je svakako neispravno. U islamu, braćo moja, u osnovi imate pet vrsta putovanja. Dakle, da čovjek napusti svoje mjesto gdje živi u osnovi i ide u neko drugo mjesto radi nečega. To radi nečega u islamu ima pet stvari koje su dozvoljene. Ne samo dozvoljene, prvo putovanje koje je u islamu dozvoljeno jeste u osnovi i naređeno vjernicima, a to je putovanje koje se koristi da bi se obavio hadž. Dakle, peti temelj
temelj islama. Walillahi ala nasi hijjul bejti meni istetaa ilaihi sabila. Kao što kaže Allah Đelešanuhu, a na ljudima je da radi Allaha subhanahu wa ta'ala obave hađ ukoliko su u mogućnosti. Dakle, ovo vrsto putovanja, kao i umra dakle, koja se koristi tokom cijele godine, i hađ koji se obavlja samo u određenom vremenu, u određenim danima i na određenom mjestu, ovo moram naglasiti, jer također danas postoje sekte koje čine hađ, pa ga nazivaju različitim imenima, mali hađ, ljetni hađ i tako dalje, ideći na hađ na različitim mjestima. Kako i u Bosni, tako i u drugim mjestima. Kao što rade Ahmedije, Kadijanije, koje smatraju da je na hađ idenje u stvari na mjesto gdje je rođen Mirza Gulam Ahmed, otpadnik koji je osnovao ovu sektu. Ili kao što rade Šije, Itna Ašarije, koji smatraju da je idenje na grob, na mjesto za koje vjeruju da je ukopan Huseinovo tijelo u Kerbeli, misle da je to putovanje vrijednije od hađa. Dakle, hađ u određenim danima u godini i tačno na određenom mjestu u Mesdžidul Haramu u Mekki, trenutno u državi koja se naziva Kraljevina Saudijska Arabija. Dakle, to su ibadeti koji su naređeni. Druga vrsta putovanja koja je dozvoljena i pohvaljena i velika nagrada čeka onoga koji krene tim putem, jeste kao što kaže Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, ko krene putem traganja ilma, dakle ko krene putem traganja znanja o Allahovoj vjeri, dakle ostavi svoju kuću, ostavi svoju porodicu, ostavi olakšice koje mu je Allah podario na ovom dunjaluku i krene putem traženja znanja, makar se i namučio i psihički i fizički na tom putu, kaže Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam, Allah će mu olakšati put do dženneta. I kao što možete da čitate u biografijama velikih učenjaka, nijedan veliki učenjak nije postao to što jeste da nije proputovao mnoge zemlje da bi došao do znanja. Hatib el-Bagdadi napisao je jednu knjigu koja je danas vrlo poznata, Rihla fi talab al-hadith, putovanje radi traganja za jednim hadisom. Tragao je za jednim hadisom i napisao je knjigu o tom putovanju. I kada gledate i čitate biografiju od imama Buharije, imama Muslima, u to vrijeme, braćo moje, proputovali su na devama i pješke hiljadama i hiljadama kilometara i prošli danas na desetine zemalja i gradova da bi došli i tragali za znanjem i da bi ovo znanje koje mi danas imamo koristilo svim muslimanima do sudnjega dana. Zatim također, pohvalna vrsta putovanja jeste putovanje radi pozivanja u Allahovu subhanahu wa ta'ala vjeru. Vi znate da je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam često slao svoje ashabe u plemena, u države, u mjesta u kojima je bilo potrebno da se ljudima objasni vjera. Pa je poslao Musa'aba ibn Umeira radijallahu ta'ala anh u Medinu. Pa je Mu'adha ibn Džebela poslao u Jemen. Pa su nakon smrti Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam većina ashaba izašlo je iz Medine, braćo moja, i danas ćete mali broj ashaba naći koji su ukupani u Medini. Zato što je većina izašlo, jer je bilo potreba za njihovim znanjem u džihadu i u zemljama koje su osvojene. Zatim, vrsta putovanja, braćo moja, koja je dozvoljena u islamu, sad kažem dozvoljena, jeste putovanje radi psihičkog i fizičkog odmora i to u mjestima i na način da čovjek uživa u onome što je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio. Čuvajući se pri tome mjesta i načina koje su zabranjene u islamu. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala kaže u Kur'anu, قُلْ سِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَانْظُرُوا كَيْفَ بَدَأَ الْخَلْقُ. I reci, putujte po zemlji i gledajte, posmatrajte
kako je Allah subhanahu wa ta'ala počeo sa stvaranjem. Zatim u suri Ali Imran kaže Allah subhanahu wa ta'ala inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayatin li ulil albab alladhina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Kaže Allah dželešanuhu, zaista je u stvaranju nebesa i zemlje. Dakle, u svemu što je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio, i u planinama, i u drveću, i u ostalim biljkama, i u životinskom svijetu, i u vodopadima, i u jezerima, i u ovom mjestu u kojem se mi trenutno ovdje nalazimo, su dokazi za one koji razmišljaju o Allahovom subhanahu wa ta'ala stvaranju i onom, i onima koji razmišljaju o Allahovoj subhanahu wa ta'ala vjeri, oni koji spominju Allaha i stojeći, i sjedeći, i ležeći, i koji razmišljaju o onome kako je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio nebesa i zemlju. Znajte, braćo, da je jedan od tabi'ina kojeg je najavio Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam. Kažemo tabi'in zato što nije nikada vidio Allahovog poslanika sallallahu alaihi wa sallam, ali ga je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam najavio, zove se Uwais al-Qarni radijallahu ta'ala an. Priča o njemu je zaista duga. Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam najavio je čovjeka koji se nalazi daleko u pustinji, daleko od ostalih ljudi i čuva stada. Ima samo jednu majku o kojoj se brine i preživeo je tešku stomačnu bolest, tako da je ta bolest ostavila traga na njegovom stomaku. Pa je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao svojim ashabima, kada vidite tog čovjeka, tražite od njega da zamoli Allaha subhanahu wa ta'ala za vas, jer njegova dova se ne odbija. Pa je Omer radijallahu ta'ala nakon smrti poslanika sallallahu alejhi ve sellem i nakon smrti Ebu Bekra svake godine kada je bio halifa čekao ljude iz Jemena koji su dolazili na hadž i pitao za opis ovakvog čovjeka, da li kod vas ima taj i taj čovjek. Pa je saznao da se on nalazi u Jemenu i saznao je njegovo ime. I jedne godine došli su hadžije iz Jemena, pa je, alaikum salam, pa je Allahov poslanik sallallahu alaihi wa sallam, pa je Omer radijallahu ta'ala an upitao ljude, da li je sa vama taj i taj čovjek. Kažu, jeste. Kaže Omer, a gdje je? Kaže, ostavili smo ga da nam čuva deve. Dakle, oni ga poveli na hadž samo kako bi čuvao njima deve, jer je bio dobar čoban. A on iskoristio to da bi došao na hadž. Kaže Omer, dovedite mi ga. I dolaze u Uwais al-Qarniju i kažu, Omer traži da dođeš kod njega. I on je pomislio da Omer sad hoće da ga zaposli da čuva njegovo stado, ili državno stado. Pa kaže Omer, jesi li ti taj, taj? Kaže, jesam. Kaže, zadigne košulju na stomaku trag od preživjele stomačne bolesti. Koga imaš od rodbine? Kaže, imam samo majku o kojoj se brinem. A šta radiš inače? Kaže, čuvam stada. Kaže, dovi za mene. Pa se Uwais al-Qarni začudio, ko sam ja da halifa, vođa svih muslimana, traži od mene da se molim za njega. Pa ga je obavijestio ovom hadisu, pa je Uwais al-Qarni dovio i tada je postao jedan od poznatijih tabiina i učestvovao je u svim vojnim pohodima nakon toga u Šamu. I jedan od ibadeta koga je Uwais al-Qarni volio, zapamtite, i ovo je tema ove hudbe, jeste volio je da putuje, da se usamljuje u mjesta i da gleda kako je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio planine i rijeke. Često dok je boravio u Šamu i Iraku, volio je da sjedi pored rijeke Eufrat i da gleda i da sluša ptice i sve okolo kako je Allah subhanahu wa ta'ala stvorio to i da uživa. To je bio njegov ibadet. Zato, braćo moja, ako hoćete već da putujete, koristite takva mjesta da činite ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala. Čuvajte se, braćo moja, od putovanja na mjestima na kojima možemo samo steći grijeh. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da oprosti nama naše grijehe, da oprosti našim bližnjima i svim muslimanima zajedno. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nam ova hutba bude od koristi i da bude dokaz za nas na sudnjem danu, a ne protiv nas. Amin. Amin ya rabbal alamin.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد Na prvom dijelu hudbe objasnili smo, dakle, vrsta putovanja koja su dozvoljena u islamu i koja vjernik treba koristiti u ovim godišnjim odmorima. Da bi bio iskreni rob Allahu subhanahu wa ta'ala i da bi zaslužio njegovo zadovoljstvo. Na drugom dijelu hudbe, braćo moja, govorit ćemo o stvarima, o vrsti putovanja koje nisu dozvoljene u islamu. Iskrenut ću vam pažnju na neke harame koji su jasni kao što je jasan ovaj dan u kome se trenutno nalazimo. I dokazi koji su došli o zabranjenosti tih stvari, braćo moja, toliko su jasni da onaj koji bude radio i dokazivao nekakvim šubhama stvari koje su suprotni ovim dokazima, može zaraditi veliku srdžbu od Allaha subhanahu wa ta'ala. Prva vrsta putovanja jesu vjerska putovanja, pod znacima navoda. Vjerska, dakle, ljudi su ubijeđeni da je to ibadet u osnovi. Međutim, to nije ibadet, već novotarija i čovjek ubijeđen da ide, robuje Allahu subhanahu wa ta'ala, a svakim korakom zarađuje Allahovu subhanahu wa ta'ala srdžbu. Nije dozvoljeno čovjeku da nanijeti putovanje u neku džamiju koja je van njegovog mjesta, koje se smatra putovanjem samo radi te džamije. Rekao je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem: "La tushaddu rihal illa ila thalathati masajid." Nije dozvoljeno da se sveže jahalica, da se spremi jahalica za putovanje, osim za putovanje u tri mesdžida. Mesdžidul Haram, وَمَسْجِدِ هَذَا وَمَسْجِدِ الْأَقْصَى. Kaže, osim u Mesđidu l-Haramu, dakle u Ka'bi, u Mekki, Mesđidu l-Hadha, dakle ovaj mesđid, a poslanik sallallahu alaihi sallam je govorio o mesđidu u svome gradu, dakle mesđid poslanika sallallahu alaihi sallam u Medini i Mesđidu l-Aqsa. Došao je jedan od ashaba, Ka'b al-Ahbari, pa je sjeo sa Ebu Hurejrom radijallahu anhu, koji nam prenosi ovu priču do nas, i pričao mu je jedan događaj koji mu se dogodio. Otišao je na Tur, mjesto gdje je Musa alejselatu vesselam, planina gdje je Musa alejselatu vesselam primio objavu. I otišao je na to mjesto misleći da time čini ibadet, da će se time približiti Allahu subhanahu wa ta'ala. Pa je, kada se vraćao, naišao na sahaba Basra ibn al-Basra, radijallahu ta'ala anhu. Pa ga je pitao ovaj ashab, gdje si bio? Kaže, bio sam na brdu Tur. Pa mu je rekao ovaj ashab, da sam te sreo kada si pošao, zabranio bih ti tamo da ideš. Jer je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, onda mu je citirao ovaj hadis. Ovaj hadis od Ebu Hureyre bileži Nesai i Imam Malik u Muveti, a šejh Albani kaže da je sahih. Dakle, braćo, zamislite da nije dozvoljeno čovjeku da ide čisto da nanijeti putovanje, da ide sad u neku džamiju zbog te džamije, osim ova tri mesdžida. Pa šta mislite onda da idete na mjestima gdje su sahranjeni poslanici, misleći da time činiš ibadet, a to te vodi u širk. I rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u jednom od rivajetu: "Wala taj'alu qabri 'idan." I nemojte moj kabur činiti mjestom proslave, mjestom koje ima posebnu važnost, mjestom zbog kojeg ćete dolaziti u Medinu. Dakle, nije dozvoljeno čovjeku da ide u Medinu samo da bi poselamio i vidio mjesto groba poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dozvoljeno mu je da ide u Medinu zbog poslanikovog mesdžida. A onda samo se od jednog ashaba, a to je Abdullah ibn Omer, prenosi
da kada bi otišao negdje van Medine pa se vratio u Medinu, prošao bi pored groba poslanika sallallahu alejhi ve sellem Ebu Bekra i Omera i nazvao im selam. Assalamu alaikum ya Rasulallah, assalamu alaika ya Aba Bekr, assalamu alaika ya Abati. Nazivao je selam poslaniku sallallahu alejhi ve sellem Ebu Bekru, assalamu alaikum o Ebu Bekru, assalamu alaikum o babuka moj. Dakle, samo se prenosi od jednog ashaba i učenjaci kažu da nema smetnje da poselamiš poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A šta je tek za one koji idu na mjesta sahrane gdje su sahranjeni ili gdje je zabilježeno da su sahranjeni ostali poslanici? A šta je tek za one koji su ubijeđeni da ti, da ta mjesta gdje su sahranjeni poslanici imaju neku posebnu važnost? Pa upućuju dove tim poslanicima koji su tu sahranjeni. A Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao na samrti: La'anallahu al-yahuda wan-nasara ittakhadhu qubura anbiya'ihim al-masajida. Allah je prokleo Jehude, Židove i kršćane zato što su uzeli mjesta gdje su ukopani njihovi poslanici mjestom za obožavanje. A šta je tek za one koji idu u putovanja, idu na putovanja da bi obišli mjesta obožavanja kršćana njihovih širkijata? Dakle, odu danas muslimani, kaže, idem u Pariz da obiđem tu i tu katedralu. Ili idem u Rim da vidim taj Vatikan. Zamislite to. To je zabranjena vrsta putovanja. Zatim druga vrsta putovanja koja je zabranjena jeste zabranjeno da putuješ radi nekog odmora, godišnjeg odmora u nevjernička mjesta. Samo radi toga. Ne da bi u to mjesto posjetio nekog brata muslimana. To je dozvoljeno, otići posjetiti brata muslimana. Ali ideš u Pariz, ideš u Washington, ideš u New York, ideš u, gledaš toranj u Pizi, ideš u Madridu, a još nisi obavio hadž. Još nisi obavio Allahu subhanahu wa ta'ala ono što si zadužen da obaviš. Pa kažu danas učenjaci, oni koji imaju automobil koji vrijedi preko onoga što vrijedi hadž. Dakle, danas hadž vrijedi 35.000 kruna. Ko ima automobil 35.000 kruna pa preko toga, a nije obavio hadž, pa mu Allah uzme dušu prije nego li je obavio hadž, neće imati opravdanja kod Allaha subhanahu wa ta'ala zašto nije obavio hadž. A zamislite tek oni koji daju na hiljade, desetina hiljada eura i idu na putovanja tamo, da gledaju nekakve tamo, nekakvu momke kojih ima 11 na nekakvom travnatom terenu, nabili tamo nekakve stative, uzeli onog okruglog šeitana i udari onog šeitana nogama. I ti ideš tamo da gledaš, a nisi obavio hadž. Kako ćeš se ti opravdati Allahu subhanahu wa ta'ala? Zatim, veliki haram koji se također čini jeste idenje u muslimanska mjesta, ali u mjesta gdje je proširan alkohol, pijenje alkohola, gdje je golotinja normalna stvar, muzika, nadjačala ezan i učenje Kur'ana i ti ideš na more u tu i tu, kaže to je muslimanska zemlja. A tako mi Allaha, ni i od Islama nisi čuo dok si boravio u tome mjestu. Ni i od Islama. Niti si vidio pokrivenu ženu, niti si čuo ajet iz Kur'ana, a preslušao si možda tamo 10 albuma od ovih najnovih pjevača. I ideš tamo. Također ovo je zabranjeno. I ono što ću posebno da naglasim, sa time ću i završiti, braćo moja, jeste putovanje žene bez mahrema. Što je velika boljka društva i žene u zapadnoj Evropi. Mi znamo da u zapadnoj Evropi, među njima i Švedskoj, vladaju zakoni koji su posebni, koji ženi dozvoljavaju mnoge stvari koje Allah subhanahu wa ta'ala zabranjuje. Pa vjernik jedan, kada naiđe na ajete Allaha subhanahu wa ta'ala i propise Islama i naiđe na propise ove švedske države koji se suprotstavljaju tim ajetima i hadisima poslanika sallallahu alaihi wasallam. Na nama je, braćo moja, da opomenim. Kao što kaže Allah dželešanu, fedekir inne fa'ati zikra,
ti opomeni. A zaista će opomena koristiti kome? Inna zikra tanfa'ul mu'minin, tanfa'ul mu'minin. Zaista zikr koristi vjernicima. Dakle, vjernici će uzeti pouku. A nevjernici, sawa'un 'alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Nevjernici pored Allahovih ajeta i hadisa poslanika sallallahu alejhi ve sellem prolaze, opominjao ih ti ili ne opominjao, oni neće da vjeruju, kako što kaže Allah dželešanu za njih. Dakle, ja, na nama je da kažemo, a na vjernicima je, braćo moja, da se koriste i da ostave šejtanska djela, da uzmu Allahove propise. Dakle, švedska država dozvoljava ženi da putuje gdje hoće, kad hoće, u vrijeme koje hoće, bez da ikoga pita. Međutim, u šerijetu ženama je zabranjeno da izađu iz svoga mjesta stanovanja. Dakle, putovanje. Da uzmemo stav učenjaka, džumhur, većine islamskih učenjaka koji smatraju preko 80 km je putovanje. Dakle, preko 80 km od svoga mjesta. A ima učenjaka koji kažu čim izađe iz svoga grada, to je putovanje. Ali eto, da uzmemo ovo od većine i nema učenjaka koji smatraju, dakle, dalje ima mali broj, ali dalje od 80 km da kažu da nije putovanje. 80 km je granica. Dakle, da žena izađe 80 km iz mjesta u kome živi bez mahrema. Ko je mahrem? Mahrem je, braćo moja, muška osoba, ne ženska. Muška osoba, zatim punoljetna osoba, ne beba. Kojoj je zabranjeno da oženi tu ženu. Dakle, tu spadaju sin i unuk. Ali da budu punoljetni. Zatim otac, dedo i uzlazna putanja. Zatim brat, zatim muž, zatim otac od muža. I tako dalje, i tako dalje. Ovdje ne spada djever niti muž od sestre. Sada govorimo o putovanjima koji nisu nužna. Nije te niko istjerao, nije te niko natjerao da ideš, nisi zbog bolesti. Ako ne odeš, taj dan umrijećeš. Ne govorimo o tome. Jer Umu Selema je izvršila hidžru sama. Imao je samo jedan ashab ispred nje koji je sreo na putu. Tad nije bio čak ni ashab. Kasnije je primio islam. Pa je išao ispred nje, ali to je nužda. Mi ovdje govorimo o trenutku kada ti možeš da biraš da li ćeš ostati kući ili putovati dalje. Rekao je Allahov poslanik sallallahu alaihi wasallam u hadisu kojeg bilježe i Buharija i Muslim, nije dozvoljeno ženi, pazite, nije dozvoljeno ženi kojoj? Koja vjeruje u Allaha i sudnji dan da putuje bez mahrema u dužini od jedne noći i jednog dana. Nije dozvoljeno. I ovaj izraz koji je koristio Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ovom hadisu upućuje na veliki grijeh. Nije na ženi koja vjeruje u Allaha i sudnji dan da putuje bez mahrema. Učenjaci kažu da žena može bez mahrema da ode samo na hadž koji je obaveza, dakle prvi hadž. I to uz određene uslove. I to ne sva ulema, već učenjaci malikijskog i šafijskog mezheba. I postavljaju uslove da u toj grupi bude dosta žena bogobojaznih koji imaju svoje mahreme. Da taj put ona može da sačuva sebe i svoj iman od fitne kojoj će biti izložena. I tako dalje, i tako dalje. Dok imam Ahmed, imam Ebu Hanife čak i to zabranjuju. Kažu, ako žena nema mahrema, bez obzira koliko zdrava bila, bez obzira koliko i metka imala, ona ne smije da izađe iz svog mjesta i sa nje spada obaveza hađa. Sa nje spada obaveza hađa. Pa vidite onda, braćo moja, kako je putovanje koje nije hađ, koje nije ibadet, koje nije rukno islama, nije hađ. Islamski učenjaci su složni, čak ima Malik i Šafija, koji se razilaze sa imamom Ahmedom i imamom Ebu Hanifom oko obaveznog hađa. Ako nije hađ obavezan, dakle drugi, treći, četvrti i tako dalje hađ, kažu i tad je ženi zabranjeno da izađe bez mahrema. Islamski učenjaci slušaju o tome. Nemojte slušati one koji, kažem, pored ovih jasnih hadisa, braćo moja, uzimaju nekakve priče i nekakve nagađanje koje nemaju veze sa istinom. Ovo je propis koji je došao u vrijeme Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem otišao je u kabur, a nije promijenio svoje mišljenje i nije mu došao propis da promijeni ovaj propis. Dakle, ovaj propis će trajati do sudnjega dana. Pa živjela ti u Kini,
živjela ti u Brazilu, živjela ti u Švedskoj, živjela ti u Mekki. U Mekki. Nije ti dozvoljeno da odeš bez muža do Medine. Živjela u Džiddi. Nije ti dozvoljeno da odeš u Mekki bez muža. Nadam se, braćo moja, da će ova hudba biti od koristi nama uz Allahovu pomoć i našim porodicama, jer Allah dželle šanuhu je rekao: "Ja juhalladina amenu ku anfusakum wa ahlikum nara." Ovi koji vjerujete, čuvajte vas i vaše porodice od vatre. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nam oprosti sve grijehe. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da uputi naše roditelje ako su na zabludi, a ako su u vjeri da im oprosti grijehe, a ako su umrli da im oprosti grijehe i da nas svi, ako Bog da, zajedno uvede u dženet. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da nam istinu pokaže istinom i da ne slijedimo, a da nam neistinu pokaže neistinom i da nam pomogne da je se klonimo. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da pomogne svim muslimanima svijeta, posebno onima danas koji se tlače od strane taguta i njihovih vojski. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da ujedini safove muslimana u borbi protiv nevjernika, u borbi protiv neprijatelja Islama. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da spusti rahmet u naša srca, da budemo jedni drugima braća, i molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da naše krajnje boravište bude dženet. Ovi koji vjerujete, zaista Allah subhanahu wa ta'ala i njegovi meleki donose salavat na Božijeg poslanika, pa i vi donosite salavat. Jer je rekao Allahu poslanik sallallahu alaihi wa sallam: "Ko na mene donese salavat jednom, Allah subhanahu wa ta'ala će na njega donijeti salavat 10 puta. Molimo Allaha subhanahu wa ta'ala da bude zadovoljan sa četvoricom halifa, Ebu Bekrom, Omerom, Othmanom i Alijom, i sa ostalim drugovima Allahovog poslanika i svima onima koji nakon njih budu njih slijedili u dobru, čineći dobro do sudnjega dana. Ovi koji vjerujete, spominjite Allaha subhanahu wa ta'ala, pa će vas i on spomenuti. I zahvaljujte se Allahu subhanahu wa ta'ala na blagodatima koji vam je dao, pa će vam Allah povećati te blagodati. I počinjemo sa namazom. Wa aqimus salah. Allahu ekber, Allahu ekber, ašhadu an la ilaha illallah, ašhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya alas salati, hayya alas salah, qad qamatis salatu, qad qamatis salah. Allahu ekber.